Pratite dnevnik televizije Trim 22. septembra. Poslednji jesenji dan u Tamnavi u znaku sunca i povremenih oblaka, jutarnja temperatura od 10 stepeni koja najavljuje odlazak leta, ali i dnevne od 26 koliko vide meteorolozi, nagoveštavaju da se najtoplije godišnje doba ne predaje lako. Sutra, 23. septembra u 10 sati i 20 minuta počinje jesen. Ratari žitnice Kolubarskog okruga Tamnave i dalje gledaju u nebo nadajući se da će biti kiše, od koje u velikoj meri zavisi najvažniji posao godine, setva hlebnog žita. Bez vlage seme neće biti oplođeno, tvrde agronomi, pa se savetuje da ne žure sa ovim poslom. A sudeći po prevremenoj žetvi kukuruza i soje zbog suše, pšenica bi, da ima uslova, mogla biti zasejana u optimalnom roku, pa bi briga bila manja u delu kada se očekuju prinosi. Od ostalih tema u dnevniku beležimo radovi na izgradnji vodovodne mreže u Sovljaku u zaseoku Milosavljevići, prate planiranu dinamiku i bit će završeni u planiranom roku, tvrde i investitori i izvođači. Drva i ugalj najisplativiji, tvrde u Agenciji za energetiku. I ove sezone najjeftinije grejanje u Srbiji tokom jesenjih i zimskih meseci imaće građani koji koriste drva. Oni će za 6 meseci grejne sezone, za zagrevanje, na primjer, stana veličine od 60 kvadratnih metara, morati da izdvoje 34.600 dinara, što je i dalje najpovoljniji u odnosu na druge načine grejanja. U Agenciji za energetiku ističu da će u još povoljnijoj situaciji biti domaćinstva koja se greju na drva u područjima Srbije u kojima se taj ogrev može nabaviti po nižim cenama, na primjer 4.200 dinara po kubnom metru, koliko uglavnom košta i ovde na Ubu, a naročito ako imaju novije peći čija je efikasnost veća i do 65%. Takve peći obezbeđuju povoljno grejanje u odnosu na alternativne i pri višoj ceni drveta kakva je u prestonici Srbije i još nekim gradovima. Potrošači koji u svojim stanovima i kućama imaju centralno grejanje plaćaće tokom grejne sezone dvostruko veće račune od građana koji koriste drvo, ali svakako uživaju u povlastici da koriste najefikasniji i najkvalitetnija u odnosu na većinu drugih ogreva i jeftiniji način zagrevanja. Primera radi, tvrde u Agenciji za energetiku, u prestonici Srbije se usluga centralnog grejanja za stan od 60 kvadrata plaća ukupno 85.932 dinara godišnje ili po 7.161 dinar svih 12 meseci. Sa druge strane, najveće troškove za grejanje imaće domaćinstva koja koriste lož ulje, propan, butan, gas i električnu energiju direktno u grejnim telima i kotlovima za etažno grejanje. Za nabavku energenata ili energije koja je potrebna za grejanje prosječnog stana tokom cele sezone, ona moraju izdvojiti 149.000 za lož ulje, 134.000 za propan, butan, gas, odnosno 121.000 dinara za električnu energiju. Prelazimo na ostale teme. Državni sekretar u Ministarstvu kulture i informisanja Saša Mirković izjavio je danas da će proces povlačenja države iz vlasništva u medijima u Srbiji biti završen do kraja oktobra, to je 31. Mirković, koji govorio na panelu o slobodi medija na konferenciji o ljudskim pravima, rekao je da je predsedavanje Srbije o EPS-u koincidiralo sa primenom medijskih zakona. Govoreći o modelu projektnog finansiranja, Mirković je rekao da je ove godine država Srbija, odnosno Ministarstvo kulture i informisanja, postalo najveći donator medijskih sadržaja, naglasivši da je važno što je o raspodeli tih sredstava odlučuje i struka. Sloboda medija i izražavanje jedna je od glavnih tema dvonedeljne konferencije o ljudskim pravima koju je organizovala Kancelarija OEBS-a za ljudska prava i demokratske institucije, tvrde iz ovog ministarstva. Podsjetimo, i opština Ubje raspisala konkurs o projektnom finansiranju. Pratite dnevnik televizije 3M. Dinar danas stagnira prema evru i zvanični srednji kurs iznosi 120,08 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije. Biometeorološke prilike danas donose izvesne tegobe kod svih hroničnih bolesnika, posebno treba da budu oprezni astmatičari i srčani bolesnici. Kod meteoropata je moguća glavobolja i nervoza. Preporučuje se slojevito odevanje, a u saobraćaju povećana pažnja.
Vreme pretežno sunčano, maksimalna dnevna 26 stepeni Celzusa, podsjetimo sutra stiže jesen. Pratili ste dnevnik televizije 3M 22. septembra i danas su u realizaciji informativne emisije dnevnik televizije 3M učestvovali Milutin Rafajlović i Milica Marković. Hvala na gledanju.